Samo dan posle svetske promocije novih Apple-ovih telefona, premijerno u cijelom svetu, pa i u Srbiji, prikazan je dugo očekivani film Jobs. Na inicijativu Beogradskog doma omladine, srpska premijera održana je u velikoj sali ove institucije, gde je postavljena i veoma zanimljiva izložba. Publika je sa nestrpljenjem dočekala projekciju filma Jobs, u kome glumac Ashton Kutcher igra glavnu ulogu čuvenog američkog izumitelja, vizionara i preduzetnika Steve'a Jobsa, jednog od osnivača kompanije Apple. Steve, it takes guts to drop out like you did. Higher education comes at the expense of experience. It hooks up to the TV. Ovu biografsku dramu režirao je Joshua Michael Stern po scenariju Matta Whiteleya. Zoran Savić, direktor Millennium Filma, kaže da ovo ostvarenje prikazuje 20 najplodnijih godina Jobsovog života, baš kada je osnovao i razvijao Apple. Steve Jobs je jedna izuzetna ličnost, jedan pionir, jedan vizionar, tehnički genije, mag i već ikona, kako ga ko zove. Nažalost, prerano je skončao svoj život i bilo je samo pitanje vremena kada će se napraviti film o njemu. On je počeo da se prikazuje u Americi. Da li je to baš poklopljeno da se tako pogodi sa ovim masiranjem novih ovih modela? Moguće da jeste. Specijalno povodom premijere filma, u holu ispred bioskopske sale Doma omladine otvorena je izložba iz zbirke Apple, muzeja firme Mazzola. Publika će moći da se prisjeti početaka i razvoja Apple industrije, objašnjava vlasnik firme Mazzola, Miodrag Popović. Ovde su svi računari od 78. pa sve do 2002. godine koje je pravio Steve Jobs. Imamo Apple dvojku, prvi personalni računar, pre toga personalni računari nisu postojali, oni su bili u sobama 5 sa 5 metara. Imamo Apple 2 CI, koji je zanimljiv jer ima A4 ekran, katnu ceju koja je A4. Imamo iMac-ove sa katnim cevima, sada su svi iMac-ovi sa LCD ekranima. Ova postavka, jedinstvena u jugoistočnoj Evropi, ostaće u Domu omladine, a ta institucija planira da srednjoškolcima omogući ne samo da vide stare kompjutere, već da nauče da rade i na novim, najavlja direktor Doma omladine Marko Stojanović. Od oktobra meseca počeće da radi IT kutak, tako ga zovem, ali raspisat ćemo konkurs isto da pitamo mlade kako bi oni nazvali jedan takav kutak u Domu omladine, za početak sa desetak Macintosh kompjutera, kasnije će biti mnogo više jer smo dobili donaciju koja tek treba da stigne od američke ambasade, high tech, bit će i 3D štampači, 3D skener i svašta nešto i potpuno dostupno. Ideja je da tu mladi ljudi, pre svega srednjoškolci i studenti, mogu potpuno besplatno da dobiju određena znanja. Nakon nekoliko meseci života tog IT kutka, prvi projektni zadatak onih koji budu pohađali ove časove rada na Mekovima biće izrada potpuno novog sajta Doma omladine sa svim onim što mladi ljudi žele da vide na jednom web sajtu i što im je potrebno.